da uklone svo staro lišće sa folija ili ako nije gajena na gredicama i folijama, svo lišće sa bokora da se odstrani. Oni to rade ili trimerima ili na manjim parcelama makazama. Također savjetujemo da svoje jagodnjake nakon sklanjanja lišća sa folija redovno navodnjavaju. Uslovi su takve, vrućine su velike, znači bokor mora da bude ispod folije živ. Ono što također savjetujemo su i đubriva, jesenje đubrivo, azotnim đubrivima, ne samo azotnim, nego i MPK đubrivima, i azota i fosfora i kalijuma, svega mora da bude, znači da bi mogao da se održava u dobroj kondiciji i dobrom zdravstvenom stanju. Tako da diferenciranje cvetnih pupoljaka i koliko će roda biti naredne godine prvo se formira u ovom periodu.